Predstavnici italijanske kompanije Moda Campagna, čija fabrika za proizvodnju tekstila u Novom Pazaru uskoro počinje sa radom, razgovarali su sa gradonačelnikom Novog Pazara, dr. Mehom Mahmutovićem i saradnicima o uslovima koje će radnici imati u ovoj fabrici, ali i o tome da se za sada mali broj radnika javio na oglas za posao. Oni su istakli da će u prvom krugu zaposliti 60 radnika, a nakon toga još 60, te da sve radnike očekuju odlični uslovi, kako oni za rad, tako i finansijski. Svi zainteresovani za posao u fabrici koja se nalazi u Belim Vodama mogu se javiti i filijali Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru. Iako zvanično još nije počela sa radom, fabrika italijanske kompanije Moda Campagna u Belim Vodama kraj Novog Pazara u njoj se već radi. Za savremenim mašinama već su se našli prvi radnici, ali i učenici srednje škole za dizajn tekstila i kože koji su na obuci. Mesta za nove radnike ima još, a u narednom periodu biće zaposleno 60 novih, nakon kojih još 60 do kraja godine. Uslovi za radnike su odlični. Svi radnici biće prijavljeni, uplaćivaće im se zdravstveno i socijalno osiguranje, ali i dodatno životno osiguranje, obezbeđene su im hrana i prevoz, dok je radno vreme 8 sati. Kako smo saznali, plata će biti između 350 i 450 evra. Ceo proces je pripremljen i ono o čemu smo mi sad pričali, pričali smo o radnicima, o uslovima koje bi oni dali radnicima, koliko to radnika planiraju da zaposle gore i o mogućnosti da još neke italijanske kompanije sa kojim oni posluju dođu u Novi Pazar. Ono što je zanimljivo je da je u Pazaru se stalno priča o radnicima, o poslu, ali kad treba da počnu da rade, odaziv radnika nije na zadovoljavajućem nivou. Ne samo broj radnika, nego i broj obučenih radnika. Mi smo pričali danas da u Pazaru postoji tekstilna škola. Toj školi smo mi kupili najsavremenije mašine iz oblasti tekstila, da učenici već naučeni izlaze iz te škole i oni će verovatno u narednom periodu napraviti saradnju sa školom i da učenici koji završavaju završne razrede mogu onda da računaju na posao. Pričali smo o mogućnosti da stipendiraju neke naše učenike, da ih šalju na obuku u Italiju. I ono što sam danas čuo od njih je ohrabrujuće za nas, jer se radi o ozbiljnim ljudima i ozbiljnim vizijama, tako da se nadam da ćemo vrlo brzo otpočeti i zvanično sa otvaranjem fabrike, jer oni su počeli sa probnim radom, ali očekujemo da još veći broj radnika se prijavi. Praktično od danas će on pozvati sve koji znaju da šiju, koji znaju da rade u tekstilu iz Pazara, iz regiona, da se jave kod njih, potpisaće ugovore i mogu odmah da počnu da rade. Nakon razgovora sa gradonačelnikom Novog Pazara, dr. Mehom Mahmutovićem, direktor italijanske fabrike Angelo Amirati pozvao je sve zainteresovane da se što pre jave kako bi dobili posao koji će, kako je rekao, biti adekvatno plaćen sa najboljim mogućim uslovima u ovoj oblasti. Mi kao firma očekujemo da se prijave svi od danas, tu smo, počinjemo u narednim danima, svi koji žele, koji znaju da rade na tim mašinama, da se prijave. Imaće obezbeđen prevoz, topli obrok, biće plaćen im sa penzijsko i socijalno osiguranje i normalnu platu koju budu zaradili. Sve ono ostalo koji god bude znao ko želi da radi, možda se prijavi normalno plaćanje svakog meseca po onom učinku koliko koji bude radnik zaradio, kako bude, bit će to tamo kvalifikovano kao već što otprilike radi u Novom Pazaru, po nekim zaradama. I pozivamo sad sve putem Nacionalne službe za zapošljavanje, pozivamo sve radnike da se ili preko njih idu ili sa telefonima koje ćemo vam dostaviti, gde će moći da se jave i mogu da dođe da probaju da vide šta je uslovi rada da bi mogli da počnu da radimo. I direktor filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru Nihat Biševac pozvao je sve zainteresovane da se prijave za posao u fabrici u Belim Vodama, jer se ovakva šansa, kako je rekao, retko pruža. Ovom prilikom pozivam sva nezaposlena lica koja su zainteresovana za rad u firmi Moda Campagna da se jave Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru svojim savjetnicima, gde će dobiti još bliže informacije o uslovima rada i načinu prijave i početku rada u ovoj fabrici. Čim se prvih 60 radnika prijavi, fabrika počinje zvanično sa radom, a ono što je najbitnije jeste činjenica da će sve što bude proizvedeno odmah biti prodato.